Svaka zahvala zaista i doista na početku i na kraju pripada jedinom isključivo Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru nebesa i zemlje. Salavat i salam, mir i spas neka je na posljednje Božje poslanika, miljenika Muhameda, sina Abdullahovog, salavatu, Allahi wa salamu alaih. Salavat i salam, mir i spas neka je na njegovu plementu porucu, ahli bejt, zatim na njegove časne ashabe, prijatelje, drugove, pomagače, potom i na njihove tabiina, sedbinike i nasljednike i na koncu, salavat i salam, mir i spas neka je na sve generacije vjernika koji njih nastave pratiti i u stopu slijediti, u činjenju i naređivanju dobra i odvraćanju od zla do sudnjega dana. Amin. Poštovano braćo, cijenjeni vjernici, Allahu i robovi, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Tema današnje hutbe, inša Allahu ta'ala, jeste da li možda podcjenjujemo suru El Kafirun. Kaže uzvišeni Allah u Kur'ani Kerimu, قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ I reci, ovi nevjernici, لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ Ja ne obožavam i ne robujem onome čemu vi robujete i onome što vi obožavate. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدْ Niti vi robujete onome čemu ja robujem. وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ Niti sam ja rob onome čemu vi robujete. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدْ Niti ste vi robovi onome čemu ja robujem. Lekum dinukum valije din, vama vaša vjera, a meni moja vjera, prijevo značenja sure El Kafirun, nevjernici, poricatelji, od prvog do šestog ajeta. Ovo je mekanska sura u kojoj uzvišeni Allah obavještava, naređuje i kaže Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, kul reci Muhammede, obraćajući se jeli, mušicima Mekke koji su došli poslaniku na jednu ideju, što kaže onaj bivši ministar dole u Bosni, kaže onaj za onog jednog legu, kaže sedmicu dana potrbušio se i izmislio nešto. E tako mušici Mekke u jednom momentu izmišljajući sve protiv poslanika alejhi salatu vesselam, jedne prilike dođoše na ideju da predlože poslaniku kad su vidjeli da je on ojačao i da je njegov poziv postao ubitačan i jak, dođoš je na ideju, kažu, imamo mi jedan plan za tebe, koji, hajmo, kaže, ovako, hajmo mi, kaže, jednu godinu da obožavamo tvog Boga, a jednu godinu ćemo svi obožavati našeg Boga. Jel, kad je on postao malo jači, kad je se narod uvjerio u istinitost njegove poslanice i njegovo poslanstvo, kad su uvidjeli da ga ne mogu potkupiti, nema šta mu nisu davali, od žena, para i metka, dunjalu, sve ti evo. Da sam kani se poziva. Ne. I kad ga nisu mogli odvratiti, ponudiše mu da obožavaju njegovog Boga, jednu godinu, svi zajedno, i mušici, i muslimani, svi, a onda njihovog Boga jednu godinu. Jel? To je bio ko neki kompromis. Malo ćemo obožavati vašeg Boga, malo našeg. I svi na dobitku, jel tako? Svima dobro. Pa je uzvišeni Allah objavio sljedeće ajte kao odgovor njima. وَقَالُوا لَنْ تَمَسَّنَ النَّارُ إِلَّا أَيَّامَ مَعْدُودَ Oni rekoše, vatra nas neće doticati osim nekoliko dana. قُلْ اَتَّخَذْتُمْ عِنْدَ اللَّهِ عَهْدًا فَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ Reci, da li ste vi zato od Allaha dobili obećanje? Jer Allah neće sigurno prekršiti svoje obećanje. Em taquluna ala Allahi ma la ta'lamun ili pak vi na Allaha iznosite ono što ne znate. Prijevo značenje 80. ajeta. Kaže uzvišeni Allah i reci o Muhammede, ovim mušricima koji su te upitali da obožavate tvoga Boga jednu godinu pa njihovog Boga drugu godinu, odgovori im Muhammede, قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ Kaže Ibn Jarir al-Taberi u komentaru ovoga ajeta, kaže, dođoše Kurejšije jedne prilike, obećaše poslaniku sallallahu alaihi wasallam, أَنْ يُعْطُوهُ مَالًا فَيَكُونُ أَغْنَى رَجُلٍ بِمَكَّةَ Kaže, obećaše Muhammedu da će mu dati novac, da će mu imetak, i da će biti najbogatiji čovjek u Mekki Mukarrami. وَيُزَوِّجُوهُ مَا أَرَادَ مِنَ النِّسَى I da će ga oženiti ženom koju god izabere.
da izabere. I rekoše mu, hada leke indena ja Muhammed, wa kufe an šetmi alihetina. Kaže Muhammede, evo ti, to je to što ti mi nudimo. I to možeš prihvatiti. A za uzvrat, kaže, prestani vrijeđati naše bogove. Prestani vrijeđati naša božanstva. Felate kurha bisu in. I nemoj spominjati po lošem. Nemoj spominjati po negativnom. Kao što je Ibrahim a.s. rekao, šta je rekao? Kad su pitali ko je porušio kipove, kad su ga upitali, šta je rekao? Upitajte, kaže, vaše bogove, jel? Dakle, šta su radili poslanici, alejhimu selam? Demonstrirali su tauhid na terenu. Što pitate mene, ko je porušio kipove? Pitajte, evo, ovog najvećeg boga od kipova. Pitajte njega. To su shvatali kao uvredu, kao vrijeđanje. I kažu oni poslaniku Muhammedu, i nemoj ih, kaže, spominjati po lošem. Kaže, فَإِنْ لَمْ تَفْعَلْ فَإِنَّا نَعْرِضُ عَلَيْكَ خَصْرَةً وَاحِدَةً. Kažu, ako prihvatiš to i ne budeš to radio, kaže, mi ti nudimo kompromis da to izbalansiramo. Mirovni sporazum ti nudimo. Ponudit ćemo ti Dayton. Jeli? I Dayton i tada bio. Kažu, i bit će ti, kaže, dobro. Imaćeš, kaže, i ti koristi. Poslanik alejhi salatu vesselam reče, kaže, a kakav kompromis, šta mi nudite? Kažu, ta'budu alihetena seneten. Kaže, da ti obožavaš našeg Boga jednu godinu. El lata wal uzza, lata i uzza. Wa na'budu ilaheke seneten. A onda ćemo mi, kaže, obožavati tvoga Boga jednu godinu. Poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, hatta anzura ma yati min indi rabbi, kaže, sad čekajte dok vidim šta će mi doći od moga gospodara po tom pitanju. A onda je uzvišeni Allah dželle ve ala objavio ajete, kun ja ejuhel kafirun, i reci im, Muhammede, o vi koji poričete, o nevjernici. Kafir jezički može značiti i poricatelj, koji poriče Allaha za Boga i poriče Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem za poslanika. Dakle, poriče, negira. Mi to prevodimo kao nevjernik, kafir, nevjernik. Međutim, jezički bliže bi bilo poricatelj. I mislim čak da je jedan od prevodlaca Kur'ana i Kerima na bosanski jezik preveo ovo kao ovi koji poričete. La a'budu ma ta'budun. Ja ne obožavam i ne robujem onome čemu vi robujete i što vi obožavate. Wala antum abiduna ma a'bud. Niti vi obožavate moga Boga kojeg ja obožavam. Wala ana abidu ma abadtum. Niti ja obožavam ono što ste vi obožavali. Wala antum abiduna ma a'bud. Niti ćete vi obožavati ono što ja obožavam. Lakum dinukum waliya din. Vama vaša vjera. Vama vaša vjera. A meni moja vjera. Onda uzvišeni Allah objavio ajete i sure Zumer gdje kaže قُلْ أَفَ غَيْرَ اللَّهِ تَأْمُرُونِي أَعْبُدُ أَيُّهَا الْجَاهِلُونَ. I reci, zar od mene tražite da se nekome drugom, osim Allahu, da ga obožavam, da mu se klanjam, o neznalice džahili. Zar tražite od mene da obožavam nešto drugo, mimo Allaha, أَيُّهَا الْجَاهِلُونَ, o neznalice koje ne znate. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَإِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. A tebi i onima prije tebe je objavljeno, ako budeš druge Allahu ravnim smatrao, لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ, doista će propasti, sva tvoja djela će propasti, وَلَتَكُوا نَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, i ti ćeš doista biti od onih koji su izgubljeni. بَلِ اللَّهَ فَعْبُدْ وَكُمْ مِنَ الشَّاكِرِينَ, nego Allaha jedino obožavaj i budi mu od onih koji su zahvalni.
Dakle, značenje riječi ja ejuhel kafirun, ovi koji poričete i ne vjerujete, misli se jeli poričete Allaha za uzvišenog i jedinog Boga. La a'budu ma ta'budun, ja neću, ja ne obožavam trenutno, dakle ja ne obožavam ono što vi obožavate, dakle trenutno, faktički na terenu, od bogova, idolopoklonika i tako dalje. Wala antum abiduna ma a'bud, niti vi obožavate ono što ja obožavam, a to je Allah dželle ve ala, jedino Allah. Jedino Allah koji nema sudruga. Ja dakle ne obožavam druge bogove, nema u mene noći vještica, nema. Ja sam musliman, samo Allaha obožavam. Ja ne obožavam i ne slavim noć vještica. Ne obilježavam dan i noć mrtvih. Ne kitim jelku. Mnogi će Ahmedi, Muhamedi, Fatime, Emine zakititi jelku. A za Bajram joj sve jedno i sve jedno mu kaže radi. Jez ga briga što je Bajram. A jez ga briga. Dobro, tebi tvoja vjera, a nama naša vjera, nije problem. Koliko je muslimana koji se raduju Božiću? Ili zbog božićnice, ili zbog odmora, da ne rade. Umjesto da rade kad je Božić, kad se Allahovo prokletstvo spušta, jer je neko rekao da Bog ima sina. On u srcu jedva čeka 25. decembar. Dragom. Dobit će 13. platu i na'udhu billah više se raduje Božiću nego Bajramu. Jer za Bajram izgubi dan, uzeo slobodan dan, ode mu godišnji odmor. Manje dana godišnjeg odmora. Mora okrnjaviti godišnji odmor da bi otišao na Bajram. Ako je na većem stepenu imana, ako nije na većem stepenu imana, sve jednom, onda će javiti šefu, ja ću u 9. Ja ovako, kad je Bajram, gledam, usta ljudi odu, nekad nije završena hudba. Ode na poslu, jes njega briga što je Bajram. Ode da obožava dolar, euro. On to obožava. To je njegovo božanstvo. Dinar, euro, dolar, auto, kuća. Šta njega briga što je to jedan od samo dva praznika u cijeloj vjeri? U cijeloj godini? Ode čovjek u 8:45, ode na poslu. Ne interesuje njega što Bajram nije završen. Ne zanima ga. A zato se raduje Božiću. Weihnachtsgeld. Joj. Na konto legne. I usaj pomisli što nije više češći ovaj Božić. Par tri puta godišnje. Wala ene abidu ma abetu. Niti ću ja obožavati ono što vi obožavate. Dakle, u budućnosti. Wala antum abiduna ma a'bud. Niti ćete vi u budućnosti obožavati ono što ja obožavam. Zato što vi ne slijedite Allahove propise i vi ne ibadetite Allahu dželle ve ala, nego pazite šta kaže Imam Taberi, braćo. Bel qad ihtara'tum shay'an min tilqa'i anfusikum. Nego izmišljate izmišljotine. Izmišljate novotarije. Dolazite sa novim idejama. Kao što kaže uzvišeni in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Oni se povode samo za pretpostavkama. I povode se za onim za čime? Wa ma tahwa al-anfus. Za čime duše naše žude? E time se povode. Znaju šta dušu privlači i s te strane prilazi. A već im dolazi od gospodara njihova prava uputa. Lekum dinukum valije din. Kaže uzvišeni znači. Lekum dinukum. Imate kaj vašu vjeru i nemojte nikad napustiti. Ostanite u vašoj vjeri. Dakle, to je vaša vjera, vi se nikad nećete od nje odvojiti. I neka vas tu, nikakav to nije problem. Dakle, držite se vi vaše vjere.
umrite na toj vašoj vjeri, nikakav problem nije. A ja imam svoju vjeru koju nikada neću ostaviti i nikada iz nje neću se prebaciti u neku drugu vjeru. Bio je odgovor uzvišenog Allaha dželle ve ala poslaniku Muhammedu na prijedlog skupine Kurejšija da jedne godine obožavaju Allaha, a druge godine obožavaju tog njihovog Boga, je li tako? E i nama se ovdje nudi da u jednoj godini, našoj djeci se nudi u školama, da obožavaju nekog tamo Boga za Božić, a onda se ne nudi da se obožava Bog za Bajram. Ne, to se ne nudi. I kad je Božić, hoće da utrpaju poklone i našoj djeci. Pa kad jedan roditelj, član roditeljskog vijeća, predložio, kao ja ću prihvatiti ako ćemo i za Bajram svoj djecu dati poklone, ako ne može tako. Kako ne može? U razredu gdje je 25 učenika, gdje je 18 muslimana, 7 nemuslimana, treba im kao svima podijeliti božićne poklone, a kad dođe Bajram, ovo 7, ne može, kaže, ne može tako. Ne može tako. Od Ibn Abasa radijallahu ta'ala anhuma se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Sura idha zulziletil ardu zilzaleha vrijedi kao pola Kur'ana. Sura kul huvallahu ehad vrijedi kao trećinu Kur'ana. A sura kul ja ejuhel kafirun vrijedi kao četvrtinu Kur'ana. Hadis je bilježi imam Tirmizi. Od Džabira ibn Abdillaha radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam kada bi obavio tavaf, poznato je da se klanjaju dva rekiata kod meqami Ibrahima, kaže, na tavafu bi, kaže, učio, na prvom rekiatu bi učio suru Kul ja ejuhel kafirun, a na drugom rekiatu bi učio suru Kul huvallahu ehad. Hadis zabilježio Tirmizi. Od Džabira radijallahu ta'ala anhu u hadisu koji bilježi ima Muslim, dugom hadisu u vezi sa propisom hađa, spominje se da je Džabir kazao: Lesna nenui illan hađ, lesna na'rifu l'umra. Kaže, bili smo zanijetili samo hađ, kaže, nismo ništa poznavali oko propisa umre. Kaže, dok nismo došli do Kjabe, kada smo došli do Kjabe, poslanik sallallahu alaihi wasallam dodirnuo je, kaže, ćošak Kjabe, i malo žurnije, kaže, tavafio prva tri kruga. Preostala četiri kruga, kaže, išao je normalnim hodom u tavafu. Kaže, kad smo završili, stao je kod meqami Ibrahima, koji je označen i zna se kod Kjabe gdje je meqamo Ibrahim, kaže i proučio je ajet iz Kur'ana Kerima gdje uzvišeni Allah kaže وَتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُسَلَّا, što znači neka vam mjesto na kojem je Ibrahim a.s. stajao dok je gradio Kjabu, neka vam to bude musalla, mjesto gdje trebate klanjati. Kaže, pa je poslanik a.s. je li učinio da je meqam Ibrahim bio između njega i Kjabe. I kaže, na prvom rekiatu tog namaza učio je Kul huvallahu ehad i kul ja ejuhel kafirun, a onda se vratio do Kjabe, dotakao ćošak i tako dalje. U Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem na sunnetima prije farza sabah namaza na prvom rekiatu učio dvije kratke sure. Prva je Kul ja ejuhel kafirun, a druga je Kul huvallahu ehad. Od Ibn Omera također se prenosi da je rekao, kaže, posmatrao sam poslanika, alejhi selam, cijeli mjesec. Pazite, cijeli mjesec ga, kaže, posmatru kako klanja. I kaže, primijetio sam ga da na prva dva rekiata sunneta prije farza sabaha, da na prvom rekiatu uči suru Kul ja ejuhel kafirun, a na drugom rekiatu uči suru Kul huvallahu ehad.
Od Ibn Abasa radijallahu ta'ala anhuma se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao vitr namaz kada bi klanjao tri rekiata. Na prvom rekiatu bi učio suru sebi hisma rabbike al-a'la, na drugom rekiatu bi učio suru kul ja ejuhel kafirun i na trećem rekiatu bi učio suru kul huvallahu ahad. I na kraju Ebul Qasim al-Tabarani prenosi i bilježi od Džebele ibn Haritha da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Iza evojte ila firašik, kada legneš u postelju najveće da spavaš, kaže, prouči suru kul ja ejuhel kafirun. Sve, kaže, dok ne dođeš do njezinog kraja. Fa innaha bara'atun min ash-shirk, jer je sura kafirun garancija da je čovjek čist od širka. Wallahu a'lam wa huwa hasbi wa ni'mal wakil, a Allah najbolje zna i on mi je dovoljan i on je divan zaštitnik. Molimo Allaha dželle ve ala da nam očisti naše vjerovanje, da udalji nas od širka svih vrsta, svih kategorija, da sačuva iman u našim srcima. Kao što je rekao poslanik alejhi selam, iman se doista troši haba, i zato je kazao da moramo s vremena na vrijeme obnavljati naš iman, moramo se podsjećati ko smo, šta smo, odakle dolazimo. I nažalost u zadnje vrijeme sve više i češće se moramo podsjećati da smo mi ušte muslimani. Moramo se podsjećati da smo muslimani. Toliko smo tuđeg uzeli i natovarili. Ta insan kad ne bi znao kako se neko zove, da bi posumnjao da li je više musliman ili nemusliman. Teško je postalo raspoznavati. Malo je kuća, malo. Jako malo. Gdje nema okćene jelke, a još manje kuća ima gdje se ne obilježava nova gregorijanska kršćanska godina. Grgur 13. je bio papa. Bio papa, nije bio rejs ulema. I opet dođe neki Ahmed Muhammed i šta obilježava? Obilježava početak papinog kalendara. Nije sporno koristiti ga u međuljudskim odnosima. Orijentacija dana, noći, termini, nije sporno. Ali slaviti to, obilježavati. A ne znaš istovremeno kad počinje hidžreska godina. A ja sramote, Bože dragi. Bruke i sramote. Za muslimana, bošnjaka koji bi sad išao i tamo u Gazu, išao da brani Palestince. Kunem se Allahom, ne zna koji je danas dan hidžretski. Evo, Allahom se kune. Ne zna koji je danas hidžretski dan, mjesec. Koja je godina, braću? Koja je hidžretska godina? A išao bi da brani Palestince u Gazu. A sad znam se da pitam koliko je zora jutros na sabahu bila. Da nas Allah sačuva od neznanja, da nam podari korisno znanje i da nas uvede u džennet i firdevs bez polaganja računa. Amin. Rabbel alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani Allah wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa dhkuru Allah yadhkurkum wa shkuruhu ala ni'amihi yazidkum. Wa ladhkuru Allah akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqim as-salah.